Gradonačelnik Stevan Bakić razgovarao je sa italijanskim ambasadorom o mogućnostima proširenja saradnje ove zemlje sa našim gradom. On je zajedno sa saradnicima predstavio ambasadoru dosadašnje projekte sa italijanskim privrednicima i izrazio želju za jačanjem i unapređenjem saradnje. Gradonačelnik je izrazio zadovoljstvo što će upravo u Subotici po prvi put biti prezentovan sistem Italija. 2020. u najvećoj kriznoj godini pandemije COVID-19, privredna saradnja između privrednika Italije i regionalne privrede Subotice bila veća za 12% u odnosu na 2019. godinu, a period za ovu godinu od januara do avgusta je dostigao blizu 135 miliona dolara privredne razmene, što je za 93% više nego za isti period 2020. godine. Ambasador Italije u Srbiji, Carlo Locascio, rekao je da je ovo prvi put da se čitav italijanski sistem prikazuje u svim svojim institucionalnim i asocijativnim komponentama sa namerom da predstave i podele razvojne mogućnosti već odlične saradnje dve zemlje. Ambasador je istakao da je Subotica za Italiju veoma značajna jer na području Vojvodine pokreće trgovinu sa njihovom zemljom, te je zbog toga Subotica izabrana da upravo u njoj po prvi put bude predstavljen sistem Italija. Subotica je bila prirodni izbor. Ovdje radi oko 50 italijanskih kompanija koje zapošljavaju više od 1600 radnika. Ako uzmemo u obzir celu Vojvodinu, ima preko 120 italijanskih preduzeća koje zapošljavaju preko 10.000 ljudi. Predstavljanje sistema Italija održano je u Velikoj Većnici gradske kuće kojim su prisustovali predstavnici ambasade Italije, agencije ITA, Komore italijansko-srpskih privrednika i Konfindustrije Srbija, kao i predstavnici lokalne samouprave, subotički privrednici i predstavnici regionalne privredne komore Subotica.